Za dane vikenda, prema prognozama Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, zadržat će se stabilno vrijeme sa visokim temperaturama zraka, koje će u pojedinim krajevima zemlje dostizati do 35 stepeni Celzijusa. Jutarnja temperatura za dane vikenda kreće se neki 15 stepeni u Bosni do 21-22 stepena u Hercegovini. Otprilike tako visoke temperature zadržat će se prvog dana vikenda, s tim što na krajnjem jugu naše zemlje moguće blaga nestabilnost u vidu onih lokalnih pljuskova. Kako sedmica bude odmicala, temperature će biti u laganom padu, tako da temperature zraka u Bosni neće dostizati do 30. podioka. Očekuju se i blage nestabilnosti vremena u popodnevnim satima u vidu lokalnih pljuskova praćenih čestim grmljavinama. Prema sadašnjim pokazateljima, zadnjih 5 do 6 dana ovoga mjeseca trebalo bi da proteknu u jednom stabilnom vremenu sa temperaturama primjerenim za ovo doba godine, negdje znači oko 30 stepeni i bez padavina. Prema prognozama, vrijeme u augustu bit će slično vremenu u julu, s tim da se očekuje više sunčanih dana sa dosta visokim temperaturama.